31. maja 2012. godine sa početkom u 19 sati u Domu mladih Skenderija. Prisustvujte premijeri dokumentarnog filma Muslimani pod opsadom autora Enesa Hotića. Istraživali smo i saznali ko su uistinu ljudi koje danas nazivaju takozvanim novim muslimanima, vehabijama ili selefijama. Primaju li oni novac za svoj izgled, način oblačenja i ponašanja? Ovako, ja bih svakom dobronamjernom čovjeku koji zaista želi utvrditi ovo, savjetovao da sam provjeri. Te 300, te 500, te zavisi od dužine. Ti bi bili vehabije, jel ti pustili bratu? Kakvi su njihovi stavovi u pogledu islamske zajednice, Rejsul Uleme te Bosne i Hercegovine kao države? U ratu sam vršio mnogobrojne dužnosti. Ja hoću ovdje otvoreno kazati. Bio sam čak i ranja. Kako je doživjeti ta priča? Da neko kaže da nisam član islamske zajednice. Što će Rejsul Uleme ovakvog reza? Islamska zajednica u BiH je jedina institucija. Šta o takozvanim novim muslimanima misle njihove komšije, poslovni partneri te imami njihovih džemata? Da li su ovdašnji mediji generatori islamofobije? Mediji u Bosni i Hercegovini mogu da kažem da su na neki način i generatori. Sarajevo je apsolutni centar islamofobije. Ne treba nam ni mnogo vremena da prođe ni nešto mnogo pameti da vidimo kako neki ljudi rade svoj posao. On je kazao i ne samo islamofobiju, nego možemo reći i određenu mržnju prema islamu. Da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zapravo nije donio ništa dobro čovječanstvu. Jednostavno nisu bili pošteđeni ni Rejsul Ulema kao poglavar islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, imami, džamije, povratnici i tome slično, vjeronauka u školama. Stvaraju probleme ljudima koji, hajde kažemo, nisu neki veliki muslimani, neki veliki praktičari. Zbog čega se prefiks islamski terorizam ekskluzivno dodjeljuje samo muslimanima? Da li su na svjetskoj sceni prisutni dvostruki aršini? Čiji su to interesi te kome takva atmosfera pogoduje? Da smo željeli da budemo teroristi, mogli smo da budemo to u vrijeme oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, onda kada smo imali oružje u našim rukama. Kako oni kažu, nisu svi muslimani teroristi, ali su svi teroristi muslimani. Kada neko na zapadu, evo poput Breivika ili neki drugi, kada učini klasični teroristički čin, kada pobije desetine ljudi, ni u jednom mediju nismo imali priliku čuti da to neko karakteriše kao katolički, kao kršćanski. Trenutno vlada takva atmosfera da vjernici, muslimani, dok se dovedu u vezu bilo kako sa zelenilom, znači odu na nekakav kamp ili izlet sa svojim porodicama. Jedna velika nepravda koja se čini Bošnjacima. Ne može proći, a da već sutradan ne završi u medijima, najčešće u magazinu Federalne televizije 60 minuta. I tu počnu razne priče o obukama, o kampovima, o pripremanju terorističkih napada. Istraživali smo kako se slažu Srbi povratnici sa svojim komšijama Bošnjacima u Bočinji, pripadnicima takozvane muđahedinske zajednice. Jovanović Vojislav, sam odale, povratnik ovde. Radoslav Jović, zvani Rošo. Zove Rošo. Se brije, neko se ne brije, neko se ni ne umiva. Znaju me bolje nego predsjednika države. Djeca su mu zlata. Neki inako proizvede alarmu. Što on kaže, svi ovi što ima ovdje. Da li su muslimani teroristi? Kakav je stav islama i muslimana Bošnjaka naspram terorizma? Saznajemo ko su sljedbenici tekfir ideologije i čemu isti pozivaju. Zbog čega su sve učestali napadi na Rejsul Ulemu, vođu i predstavnika islamske zajednice Bošnjaka, te iz kojih krugova oni dolaze. Istraživali smo i saznali, a saznajte i vi. 31. maja 2012. godine sa početkom u 19 sati u Domu mladih Skenderija. Prisustvujte premijeri dokumentarnog filma Muslimani pod opsadom autora Enesa Hotića.